Prevazilaženje ekonomskih problema u gradu i rad Komisije za dodelu naziva ulicama u Novom Pazaru bile su teme današnje konferencije za novinare koje je održano u prostorijama Bošnjačke demokratske zajednice Sandžaka. Osnovni uslovi za razvoj i prosperitet Novog Pazara su putna infrastruktura i povoljna poslovna klima, rekao je na konferenciji potpredsednik Bošnjačke demokratske zajednice Sandžaka, Sead Ređović. On je istakao potrebu i izrade strategije ekonomskog i privrednog oporavka grada. Ekonomska misija Bošnjačke demokratske zajednice Sandžaka jeste ekonomsko blagostanje građana Novog Pazara. Sandžak i Novi Pazar kao njegov ekonomski, obrazovni, kulturni centar posjeduje veliki privredni potencijal. Sa svojim mladim i dinamičnim stanovništvom, bogatim prirodnim resursima, pojedince sa preduzetničkim duhom, historijske i prirodne ljepote, kao i veoma važan geostrateški položaj. Član izvršnog odbora BDZS-a i član Skupštinske komisije za dodelu naziva ulicama Mithat Lukač osvrnuo se na rad pomenute komisije i ocenio da su do sada održana tri konstruktivna sastanka. Lukač je rekao da BDZS priprema plan sa detaljnim obrazloženjem svih svojih predloga. Mi smo do sada održali tri sastanka koje su bila veoma konstruktivna i gde smo imali zadatak da definišemo i predložimo naziva ulica u Muru. Taj zadatak smo uspješno realizovali i naš predlog da se jedna ulica, da se jednoj ulici u tom naselju da ime po Bihorskom Alimu i pjesniku Ibrahimu Pačarizuje usvojeno. Ovom prilikom bih hteo i da se zahvalim ostalim članovima komisije na korektnoj saradnji. Neki od predloga BDZS-a su da se Prvomajskoj ulici vrati stari naziv Stambolski drum, da se ulica Veljka Vlahovića preimenuje u Abdulaha Gegića, kao i da jedna od glavnih ulica dobije naziv po Zoranu Đinđiću. Lukač je rekao da je ta stranka otvorena i za konstruktivne predloge građana.